Odigrano je 12. kolo druge Vojvođanske lige, grupa Sever za odbojkašice. Seniorke odbojkaškog kluba Goksin igrale su protiv ekipe Merkura u Bačkoj Palanci i zabeležile poraz od 3:0 po setovima 25-17, 27-25 i 25-23. Mi realno nismo ni zaslužili da dobijemo tu utakmicu taj dan kako smo izgledali kao ekipa. Jer imali smo određenih problema unutar same ekipe, nosioci igre imali su nekih, da mogu svako slobodno kažem, nekih privatnih problema, pa nisu bili fokusirani taj dan u tom momentu isključivo na utakmicu. Ja sam zadovoljan uopšte što su oni i mogli da igraju s te strane. Tako da ja, poznavajući sve te stvari koje su dešavale mimo terena, sam njima rekao hvala što su uopšte došli da malo budu tu sa ekipom, tako da nisam i očekivao sam da neće to biti njihova koncentracija na tom nivou. Ja ne umanjujem pobedu ekipe iz Bačke Palanke ovim putem, ali ipak rezultat te cele priče je da naša ekipa nije bila na svom nivou na kojem je to bila prethodnih utakmica. I dakle, mi smo pravili veliki broj grešaka u odnosu na protivnika i to je donekle donelo tu rezultatsku klackalicu na stranu domaće ekipe. U ostalim susretima 12. kola postignuti su sljedeći rezultati: Vrbas Libero 3:0, CVS Spartak 2:1 i Sutjeska Apatin 0:3. U sljedećem 13. kolu odbojkašice Goksina ugostit će ekipu Libera. Ja očekujem već da će za narednu utakmicu, to jest u subotu u 19:00, kada nam dolazi ekipa Libera iz Velikog Gradišta, da stvari budu na svom mestu, iako su oni na tabeli ispod nas. Ja očekujem da ćemo mi to da rutinski privedemo tu utakmicu kraju. U ostalim susretima 13. kola sastaće se Sutjeska Vrbas, Apatin CVS i Spartak 2 Merkur. Nakon odigranih 12 kola, prva ekipa Apatina sa 35 osvojenih bodova, drugi je Vrbas sa 24 boda, dok je treća ekipa Merkura sa 23 boda. Odbojkašice Goksina nalaze se na 6. mestu sa osvojenih 15 bodova, a trener Gojko Škundrić zadovoljan je plasmanom svoje ekipe 2 kola pre kraja. Ja sam u suštini vrlo praktičan po tom pitanju, ne samo ove sezone, nego i svih prethodnih sezona kad smo se popeli u tu prvu Vojvođansku ligu. Moja filozofija po tom pitanju je vrlo jednostavna. Igraćemo onaj nivo takmičenja odnosno kakve igrače imamo po kvalitetu za koji nivo takmičenja, ali tu pre svega mislim na sopstvenu proizvodnju. Dakle, mi to što proizvedemo, kvalitet tih igrača će da odredi koji nivo takmičenja ćemo da igramo i kakav plasman ćemo da obezbedimo na tom nivou takmičenja. Samim tim što igramo već 6. sezonu za redom u toj prvoj Vojvođanskoj ligi, ja sam zadovoljan i meni je najbitnije da mi ostanemo u tom rangu takmičenja kada krenemo sezonu, kad sagledam ekipu kako imamo. To su neke vrlo proste stvari kojima se mi vodimo u klubu. Ne želimo tim devojkama da namećemo neki veliki pritisak da one nešto moraju, da budu prve na tabeli ili da moraju da ispadnu. Jednostavno, kakav nivo i kvalitet igrača igramo, na tom nivou se takmičimo, takve rezultate postižemo. Da je to moglo bolje, uvek svi težimo ka boljem, no međutim i ti igrači, odnosno igračice, i oni isto žele bolji plasman na tabeli. Da je moglo bolje, moglo je. Da je moglo lošije, možda je moglo da bude i lošije. Ali eto, mi smo trenutno na tom nivou, s obzirom koliko treniramo, kad imamo termine za treninge i sve te ostale stvari, ja sam zadovoljan svaki godine da ostanemo da igramo taj nivo takmičenja. U posljednjem 14. kolu odbojkašice Goksina igraće na gostujućem parketu protiv ekipe Vrbasa.